Radovi na uređenju kanala Baja Bezdan u okviru strateškog projekta Babeka sprovode se u predviđenim rokovima. Obišli su ih predstavnici partnerskih organizacija na projektu, Direkcije za vodoprivredu Donjeg Podunavlja, Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine Novi Sad i Fonda Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine. Projekat kompleksno uređenje vodoprivrede područja kanala Baja Bezdan Babeka sprovodi se u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija sa ciljem da se unapredi sistem prekograničnog upravljanja vodama, poboljša efikasnost Autonomne pokrajine Vojvodine i Županije Bač-Kiškun u odbrani od poplava, kao i da se poboljšaju neophodni uslovi za druge poslovne aktivnosti. Sufinansiranje Evropske unije iznosi 7.034.607,21 evro, što je 85% ukupne vrednosti projekta. Radovi na terenu sa srpske i mađarske strane sprovode se u predviđenim rokovima. U Mađarskoj su u toku radovi na izmuljavanju kanala Baja Bezdan na deonici kod Nađbaračke. Pored izmuljavanja, projekat predviđa i izgradnju platforme za uklanjanje nanosa u području Santova, Nađbaračke i Batmonoštora, kao i rampe za brodove na 6 mesta. U toku je izrada izvođačkih projekata za platforme za uklanjanje nanosa. U Srbiji se vrši rehabilitacija i rekonstrukcija prevodnice Bezdan i prevodnice i Ustave Šebešvok. Na prevodnici Bezdan su završeni radovi na rekonstrukciji niša dvokrilnih kapija i pomoćnih grejnih zatvarača na Dunavskoj i Kanalskoj glavi prevodnice. Na zidovima komore prevodnice je u potpunosti završeno nanošenje reparaturnog maltera. U toku su radovi na sanaciji zidova prevodnice u delu Dunavske i Kanalske glave. Izvode se pripremni radovi na betoniranju šinske staze portalne dizalice. Od mašinskih radova na objektu su montirane novo izgrađene čelične kapije prevodnice sa pratećom i hidromašinskom opremom. U toku je ugradnja pogonskih mehanizama. Zadržan je ručni pogon mehanizama kako bi se ispunio zahtev Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture da objekat koji ima istorijski kulturni značaj zadrži originalni izgled. Slede radovi na montaži šinske staze i postavljanju nove portalne dizalice. Montažom portalne dizalice i završetkom radova na rekonstrukciji čeličnih grejnih zatvarača, radovi na hidromašinskoj opremi bi bili privedeni kraju. Na prevodnici Ustavi Šebešvok radovi su već neko vreme u završnoj fazi. U toku su intenzivni elektrotehnički radovi na povezivanju napojnih kablova sa pogonskim mehanizmima, spoljnoj rasveti i semaforskoj signalizaciji. U toku su i završni radovi na opremanju komandno-kontrolnog centra. Ukoliko vremenski uslovi dozvole, planiran je završetak preostalih građevinskih radova u delu komore prevodnice, čime bi se do kraja tekuće godine završili svi radovi na sanaciji i elektrifikaciji prevodnice i Ustave kao i na dogradnji magacina. Pomoćnik direktora Javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine za hidrosistem Dunav-Tisa-Dunav, Stevan Jelinčić, smatra da je najvažniji deo posla završen i da se radovi sprovode po planu. Posao odmiče, definitivno. U avgustu prošle godine su početi radovi, godinu dana je prošlo i eto, očekujemo zaista da sad ova faza koja je jako važna, da se radi određenom brzinom prema dinamici i da posao bude završen najkraćem i najkvalitetnije moguće. Radovi koji su predviđeni projektom imaju višestruki značaj. Uticaće pozitivno na uslove života građana, na lokalni razvoj sredine, privredne aktere u oblasti obuhvaćenoj projektom, zaposlene u nadležnim vodoprivrednim organizacijama i turiste, zatim na kretanje ljudi i roba između Mađarske i Srbije, kao i Srbije i drugih zemalja.